Mlekarska škola sa domom učenika dr. Obren Pejić 1. novembra obeležava 77 godina postojanja i rada. U okviru obeležavanja dana škole ova nedelja bila je u znaku edukativno-humanitarne akcije Piramida zdrave ishrane, izložbe fotografija, hrana, dar prirode, sportskih i drugih aktivnosti, kaže za televiziju Pirot direktor škole Nenad Đorđević. Najavljuje da će u ponedeljak 31. oktobra u prostorijama Doma kulture biti održani i 14. dani hleba i sira, manifestacija koja je na određeni način i zaštitni znak ove stručne škole. Učenici sedam škola iz Srbije će se takmičiti poljoprivredno-prehrambena škola u izradi slavske pogače. Biće lepa izložba umetnički oblikovanog testa u Domu kulture. Pozivam vas, svo građanstvo, ulaze slobodan, dođite, uverite se u mladost, energiju, lepotu i kreativnost učenika širom Srbije. Posebni gosti će biti iz profesionalne gimnazije za turizam Penča Simov iz Gabrova, naše bliske škole sa kojima već imamo saradnju u prethodnih 4-5 godina. Tako da oni će demonstrirati izradu njihove pogače tradicionalne, a takođe imaće i izložbeni sto gde će nas upoznati sa nekim tradicionalnim bugarskim proizvodima. Tokom 77 godina rada Mlekarsku školu je završilo 3000 radnika koji su nosioci proizvodnje u prehrambenoj industriji u zemlji i regionu. Da kažemo, danas škola ima 6 odeljenja u 6 obrazovnih profila, 2 četvorogodišnja, veterinarski tehničar i prehrambeni tehničar i 4 trogodišnja profila, prerađivač mleka, pekar, mesar i operator u prehrambenoj industriji. 104 inače učenika ima škola, mala škola, ali vredna, prepuna, pametne i prelepe dece, da kažem. Centralna svečanost biće održana utorak 1. novembra u školi, u krugu profesora, đaka i gostiju.